Javno komunalno preduzeće Novosadska toplana 16. jula nastavlja izgradnju magistralnog vrelovoda duž Futoškog puta za potrebe snabdevanja Telepa toplotnom energijom. Tokom izvođenja radova vršit će se poprečno raskopavanje Futoškog puta nakon raskrsnice sa Bulevarom Slobodana Јовановиќа i Vrschačkom ulicom. U prvoj fazi radova za saobraćaj će biti zatvorena desna kolovozna traka na Futoškom putu u smeru ka Veterniku, a kompletan saobraćaj se preusmerava u levu kolovoznu traku uz ograničenu brzinu 30 km na sat. Planirani rok za završetak ove faze radova je 29. jul, dok će o nastavku radova i izmenama režima saobraćaja javnost blagovremeno biti obaveštena.